Siva ekonomija u Srbiji dostiže 30% bruto društvenog proizvoda i po tome držimo nestalno drugo mesto na listi Evropske unije, odmah iza Bugarske. Zato se postavlja pitanje da li razlog za ovoliko nelegalno poslovanje treba tražiti u visokim nametima ili su glavni problemi loš rad poreznika i inspekcija. U sivoj ekonomiji u Srbiji godišnje se obraća oko 10 milijardi evra, zbog čega budžet ostane uskraćen za 3 milijarde evra. Privrednik Milan Knežević smatra da su za toliki obim sive ekonomije krive carina koja ne kontroliše uvoz i plasman robe, lokalne zajednice koje prihoduju tezgi na buvljacima, zelene pijace i inspekcije koje ne blokiraju izvore sivog i crnog tržišta. Carinu niko ne kontroliše i u ovom trenutku na crnom tržištu se nalazi oko 2 milijarde evra robe na crno. Ta roba je mogla ući samo po dva osnova. Tako što je izbjegnuta u potpunosti carina ili što je posle postupka carinjenja preko fantomskih firmi, a ima 27.000 firmi bez jednog zaposlenog, razdužena, a niko je ne kontroliše materijalno razduženje robe. Carinu niko ne kontroliše, ona je kao zabranjeni grad. Ona samu sebe kontroliše, nema nikakvu eksternu kontrolu. Tako da ja ne vidim ni nameru, ni želju, ni tu efikasnost sistema koja može protiv toga da se bori. Srbija je s udelom sive ekonomije od 30% u bruto društvenom proizvodu druga zemlja na listi Evropske komisije, posle Bugarske koji je taj udeo 32%. Hrvatska na nivou od 27%, a Slovenija od 23%. U zapadnoj Evropi prosečan obim sive ekonomije je 15% BDP-a. Pitali smo građane Beograda šta misle o sivoj ekonomiji. Viđemo je na pijacama, viđemo je po ulicama, to su sve izvori sive ekonomije. Da je dobro, nije dobro. Sve što je van zakona nije dobro. Kako da se bori kad nema mehanizama za to? Ima zakona, ali slabo se poštuje. Siva ekonomija više utiče na preduzetnike, na trgovinu i ljudi koji se bave i koji rade po zakonu. Jel? A ovo drugo je, oni su opterećeni zbog toga, oni imaju manju mogućnost zarade, oni imaju manjeg prometa i tako dalje. Procenjuje se da je oko 700.000 ljudi posredno ili neposredno zbrinuto kroz sivu ekonomiju, pa neki smatraju da država zbog toga toleriše rad u sivoj i crnoj zoni, ne sprovodeći nikakve mere da se to suzbije. Mnogi opet smatraju da je problem u tome što je izgrađen sistem u kome se bolje zarađuje u sivoj nego u legalnoj ekonomiji. Potrebno je da bude skuplje znatno raditi u sivoj ekonomiji, ali da bi ljudi povjerovali da je to tako, trebalo se malo krenuti u suprotnom pravcu i u ubiranju poreza i naknada. Tako da sa te strane prosto ubitačno djeluje da u ovoj godini u budžetu, odnosno na prošlu godinu, je predviđeno 8% više poreskih prihoda. To znači uzimanje više od građana i od privrede. Pa to nije baš naročito dobar prvi korak da vi ubijedite ljude da treba da se preseljavaju u formalnu ekonomiju, da manje rade u crnoj i sivoj ekonomiji. Istraživanje Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj o stavovima privrede o sivoj ekonomiji pokazuje da tek svaki četvrti ispitanik smatra da će preduzeće koje posluje u sivoj zoni biti otkriveno. 14% misli da će ako bude otkriveno biti i kažnjeno, a samo 9% smatra da će ta kazna i da bude naplaćena. Ono što smo mi videli kroz našu analizu inspekcija koju smo radili, tek 40% prijava inspektora dobije epilog na sudu. Dakle, većina biva odbačena. Tu je jedan problem to što, recimo, te prijave čak nisu ni dobro napisane. Dešava se da dokazi nisu dobro izvedeni. Dakle, i tu je potrebna edukacija. I na kraju se desio da od tih 40% koji dobiju neki epilog, dobiju presudu, tek se 40% naplati kazne. Mislim da je prosto problem što mjere i propisi koji bi trebalo da se donesu bi pomalo otežali onima koji već učestvuju u korupciji, jer su u velikoj mjeri oni u organima vlasti. Siva ekonomija uništava privrednike koji posluju legalno jer ne mogu ni na koji način da konkurišu onima koji posluju u sivoj zoni. Zato, kaže Milan Knežević, onaj ko legalno radi nema šanse da opstane. Od 120.000 preduzeća, 24.000 firme nije predalo završni račun, 20.400 firme imaju gubitke veće od ukupnog kapitala, 26.000 firmi je bilo u blokadi duže od 90 dana bez ikakvih šansi da se oporave i u njima 140.000 radnika.
30.000 firmi je doslovice na ivici noža, gubici privrede 3 puta veći, troškovi finansiranja 2,5 puta veći, to je ta kolektivna grobnica. Kad sam govorio pre 10 godina, crno tržište, siva ekonomija i prevelike dažbine na privredu će dovesti do tog da sahranimo privredu u Srbiji. Mi smo sad samo na ostalo i zato nam je gospodin ministar Vujović čak dao epitaf ovakvoj srpskoj privredi nije moguće pomoći. Ali nam mora odgovoriti onda ako će pomoći državi. Dok Srbija ne ubrza promenu pravnog sistema u skladu sa Evropskom unijom i ne izgradi efikasne sudove, učešće krupnog kriminala u sivoj ekonomiji i crno tržište ne mogu da budu smanjeni. Problem je što ozbiljna reforma pravosuđa, uprkos pokušajima godinama unazad, još nije sprovedena.